vekova ima uvijek veze sa svakim razdobljem, pa tako i s našim. Kao i svi ti grčki mitovi koji su uvijek priče o našoj duši zapravo na različite načine. Hekuba je priča o Trojanskoj kraljici koja na samom kraju Trojanskog rata mora zbog različitih razloga žrtvovati dvoje svoje djece. Polidoro, njezin mlađi, najmiliji zadnji sin, on je ubijen iz jedne sasvim prizemne pobude. To je najbolji prijatelj, Polimnestor. On ubija dijete i baca ga u more zbog toga što bi se htio domoći zlata. Hekuba je toliko puna aluzija za sva vremena, a to su simboli. Kako žrtvovati nešto što nam je jako teško dati? U 16. stoljeću u Veneciji Lodovico Dolce prevodi na talijanski grčku antičku tragediju Hekubu od Euripida. Nekoliko godina kasnije Držić u Dubrovniku prevodi Hekubu na hrvatski. Dijalogos križa Dolčevu i Držićevu verziju, tako da kao rezultat dobivamo jednu dvoglavu, dvojezičnu Hekubu na sceni. I upravo kao što Dolče i Držić misle da prevode staro djelo, ali zapravo stvaraju nove renesansne drame, tako i Dijalogos koristi fragmente starog glazbenog jezika i izvora da bi na koncu stvorio novo djelo